izvršni direktor nevladine organizacije Agrocentar Dragan Radović kaže da izjave predsjednika sindikalne organizacije Vodovod Bistrica Ruždije Bahovića shvata kao instruisani pokušaj rukovodstva ove firme da sami sebe aboliraju i pokušaju obmanuti javnost. Žalosno je što su ovakvi ljudi poltronskih manira uopšte na čelu sindikata, pa umjesto da stanu na stranu radnika, oni pokušavaju oprati prljave ruke svojih pretpostavljenih. Bahović maše nekim nečetim spiskom koji je pod pritiskom potpisala grupa radnika, strahujući da će ostati bez posla. Sve i da jeste autentičan ovaj spisak, ne može biti argument odabrano kriminalnog rukovodstva ove firme. Pita takozvanog sindikalca Bahovića da li su se na ovom spisku potpisali radnici koji godinama ne dolazili se na posao, a uredno primaju platu. Mi smo sa znanjima da ovakvih slučajeva radničkih krpelja ima preko 20 u Bjelopoljskom vodovodu, naglašava Radović i dodaje da Bahović tvrdi da anonimna grupa radnika koja je podnijela krivičnu prijavu protiv rukovodstva vodovoda ne postoji. Vjerovatno Bahović i ne zna šta znači anonimno, jer je ta grupa časnih radnika, strahujući da će ostati bez posla, upravo i podnijela anonimnu krivičnu prijavu, pa nije zaočekivati da će se oni javno isticati. A neka Bahović objasni na osnovu kojeg zakona se vrši otpis dugova za vodu. Ako nije na osnovu zakona, nije, onda je u pitanju korupcija. Pitamo ga i zašto direktor vodovoda uz pomoć policije guši rad drugog sindikata koji je protiv njega, navodi Radović, dodajući da se Agrocentar pridružio krivičnoj prijavi grupe radnika i da očekuju ažurni rad tužilaštva i policije za privredni kriminal. U saznanjima smo da nijesu prstom pomakli po pitanju ovog predmeta. Vjerovatno kao dosta slučajeva do sada ostavlja prostor rukovodstvu vodovoda da pegla dokumentaciju i na taj način prikriju dokaze. Činjenice da su naših institucija ostale samo zidine i u njima rade režimski vojnici, ali ovoga puta više nego očigledno da postoje zloupotrebu poslovanju preduzeća Vodovod Bistrica, o kojima i ptice na grani znaju. Najavljujemo da ćemo uskoro objaviti spisak nekretnina koje posjeduje direktor vodovoda, pa neka onda objasni javnosti kako i na koji način je sve to stekao. Vjerovatno nije od direktorske plate, poručuje Dragan Radović.